Ko je danas bio na protestima i kako je to sve organizovano, kako su išli pozivi, isključite se reći, kako su išli pozivi i prema kome i ko je tu suštinski bio i javno organizator i zašto je došlo tako malo ljudi? Poštovani, SDA poziva članove simpatizere i sve građane da se u petak u 13 sati i 30 minuta okupe ispred zgrade Parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine i iskažu protivljenje odluci visokog predstavnika kojom se suspendira Ustav Federacije Bosne i Hercegovine, ignoriše izborna volja Bošnjaka i pokušava nametnuti neustavna vlada Federacije Bosne i Hercegovine. Poštovani, telefonskim putem smo obaviješteni da uposlenici koji žele prisustvovati protestima, koji će se održati dana 28. aprila 2023. godine od 13.30 do 16 sati ispred zgrade parlamenta, mogu koristiti neplaćeno odsustvo. Molim da se naprave spiskovi uposlenika koji će koristiti neplaćeno odsustvo od 13.30 do 16 i iste dostaviti rukovodiocu sektora.